Teatar Fest, Petar Kočić. Između snoviđenja i realnosti. Od 5. do 11. juna. Svečano otvaranje. Domaćin večeri Mastercard. Roller Coaster Atelje 212. Domaćin večeri Adico Banka. San o zavičaju. Neviđeno folk snoviđenje. Narodno pozorište Niš. Pokojnik, Crnogorsko narodno pozorište i Centar za kulturu Tivat. Domaćin večeri Mozart, Moj sin samo malo sporije hoda. Sartre, Uspavanka za Aleksiju Rajčić, Narodno pozorište u Beogradu. Domaćin večeri MTEL, svečano zatvaranje Teatar Festa Petar Kočić. Deca, Narodno pozorište u Beogradu. Domaćin večeri Elnos, dobrodošli na 25. Teatar Fest Petar Kočić.